Omladinski košarkaški klub Spartak proteklog vikenda bio je domaćin turnira za dečake rođene 2005. i 2006. godine iz pograničnih gradova Mađarske i Srbije. Turnir je organizovan u okviru Interregipa programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija i projekta CB Basket prekogranične košarkaške utakmice. Projekat realizuju sportsko društvo Košar Šuli iz Hodmezo Vašarhelja i omladinski košarkaški klub Spartak iz Subotice. Cilj je da zajedno sarađujemo, da razmenjujemo iskustva u radu sa decom, cilj je da se deca druže. Projekat traje inače 14 meseci, ovo je četvrti mesec projekta, već smo do sada imali dva streetbola u Hodmezo Vašarhelju, imali smo kamp. Posle ovog turnira u Subotici na redu je turnir u Hodmezo Vašarhelju, pa seminar ovde za trenere, koji je isto deo projekta. Na turniru koji se igrao u osnovnim školama Majšanski put i Sečenjištvan učestvovalo je 12 ekipa iz 8 klubova iz Hodmezo Vašarhelja, Kečkemeta, Segedina, Novog Sada, Sombora, Zrenjanina, Vrbasa i Subotice. Ovo jest da je službena prilika, jest da je ostvarenje jednog konkursa, međutim više je reč u ovom dobu, još je više reči o obavljanju sportu među prijateljima, o susretima, da deca i vide sveta i da se susreću i da prave i prijateljstva pre i posle utakmice, a na utakmicama da naviknu i sa jedne i sa druge strane granice, da naviknu na temperament, da naviknu na kako treniraju, kako igraju, kilometarski, možda i ne toliko daleko, ali ipak sa jedne i sa druge strane granice. Kao što je i rečeno, ovo je serija turnira i inače, mimo ovih službenih utakmica, dosta mađarskih klubova je već ostvario saradnju i sa Subotičanima i sa drugim klubovima. Subotičani su jedni od onih koji su najspremniji da prime mađarske klubove. Kad oni dođu u Mađarsku, mi gledamo da se i oni dobro osjećaju kod nas. Misija dve košarkaške organizacije koje realizuju projekat jeste da podstaknu zdravo angažovanje mlade generacije, kao i da uspostave prekogranični okvir koji će omogućiti njihovu saradnju i učešće u sportskim aktivnostima. Glavna ciljna grupa su igrači godišta 2003. 2004. i 2005. 2006. ali i odrasli igrači iz dve zemlje koji će biti uključeni u obuku mladih naraštaja. Projekat je otpočeo u junu ove godine, a završava se u julu 2019. Ukupna vrednost je 140.799 evra. Inače, turnir je organizovan u sklopu obeležavanja Dana evropske saradnje.